Vlada Republike Srpske donirat će javnom zdravstvu Brčko distrikta 1000 doza ruske vakcine Sputnik V, izjavio je srni predsjednik Skupštine distrikta Siniša Milić. Danas u Brčko distriktu registrovana 63 nova slučaja zaraze virusom korona, saopšteno je iz Štaba za zaštitu i spasavanje Brčko distrikta. Rukovodstvo Subnora Brčko distrikta obilježilo 78. godišnjicu formiranja 16. muslimanske udarne brigade. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite Objektiv. Vlada Republike Srpske doniraće javnom zdravstvu Brčko distrikta 1000 doza ruske vakcine Sputnik V, izjavio je srni predsjednik Skupštine distrikta Siniša Milić, nakon sastanka sa srpskim članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradom Dodikom. Prema Milićevim riječima, vakcine koje su nedostajale distriktu bit će isporučene u Brčko tokom sutrašnjeg dana. Milić je rekao da je Dodik pružio i bezrezervnu podršku aktivnostima predstavnika SNSD-a u zakonodavnoj i izvršnoj vlasti distrikta na unapređenju lokalnog razvoja u Brčkom, ali i dosljednoj zaštiti pozicije i interesa državljana Republike Srpske u Brčko distriktu. On je dodao da je tokom sastanka u Brčkom Dodik, koji je predsjednik SNSD-a, upoznao sagovornike, među kojima i poslanike i članove vlade distrikta iz SNSD-a, o aktuelnoj političkoj situaciji u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Trenutne zalihe krvi na odsjeku za transfuziju Brčanske opšte bolnice su, zahvaljujući velikom broju dobrovoljnih davalaca, na zadovoljavajućem nivou, potvrđeno je danas Hit televiziji. Jedini problem predstavlja prikupljanje trombocita iz krvi, što bi riješila nabavka aparata za trombocitoferezu. Zahvaljujući brojnim humanim ljudima i akcijama dobrovoljnog davanja krvi, odsjek za transfuziju Brčanske opšte bolnice raspolaže dovoljnim količinama krvi tokom cijele godine. Šef odsjeka Samir Pandur kaže da u prosjeku imaju 20 dobrovoljnih davalaca dnevno, što je dovoljno za potrebe bolnice. Kao i uvijek, najmanje procentualno u ukupnom stanovništvu su krvne grupe sa RH negativnim predznakom, znači to su B negativna, A negativna, nula negativna, AB negativna. One uvijek prave problem, znači ajmo reći tako, svakoj transfuziji. Pandur ističe da trenutni problem kada je brčanska transfuziologija u pitanju predstavlja prikupljanje trombocita iz krvi, dodajući da bi problem riješila nabavka savremenog aparata za trombocitoferezu, čija je vrijednost 150.000 konvertibilnih maraka. Mi do sad uzimamo trombocite iz pojedinačnih doza, tako da je terapijska doza za jednog pacijenta uzima se puna krv od 4 dobrovoljna davaoca. S tim, znači, aparatom može se uzeti, znači, 10 do 12 tih doza od pojedinačnog davaoca, tako da se iz krvi direktno uzimaju, znači, trombociti i davaoci mogu darovati svake 3 sedmice, znači, na taj aparat. Valjda u narednom periodu bude sluha i da se nabavi, znači, taj aparat. Podsjećajući na značaj dobrovoljnih davalaca, Pandur je istakao da je veoma bitno kontinuirano podizati svijest društva o potrebi dobrovoljnog davanja krvi, jer je ona pacijentima potrebna tokom cijele godine. Jedna doza krvi teoretski može spasiti 3 života, znači jedna doza krvi, ona se razdvaja na 3 komponente, to su eritrociti, trombociti i plazma, i jednu dozu, znači, krvi od jednog davaoca mogu primiti 3, znači, pacijenta, čovjeka u potrebi. On je ovom prilikom podsjetio da u službi transfuziologije svakim radnim danom od 7.30 do 14.30 krv mogu dati sva zdrava lica od 18 do 65 godina starosti. Danas u Brčko distriktu od 285 testiranih uzoraka registrovana 63 nova slučaja zaraze virusom korona, saopšteno je iz Štaba za zaštitu i spasavanje Brčko distrikta. Na COVID odjeljenjima Brčanske bolnice smještena su 34 pacijenta, od kojih je 15 sa teškom kliničkom slikom. Trenutno su virusom SARS-CoV-2 u distriktu zaražena 482 lica, a na rezultate testiranja čeka se za još 74 uzorka. U Brčanskoj srednjoj tehničkoj školi danas je povodom Međunarodnog dana demokratije održan okrugli sto u čijem radu je učestvovao gradonačelnik distrikta Esed Kadrić,
Gradonačelnik je tom prilikom istakao da demokratija i u Brčko distriktu i cijeloj Bosni i Hercegovini nužno treba dalje da se unapređuje, ali je činjenica da više stranački demokratski izbori te institucije i zakoni koji se primjenjuju u ovoj lokalnoj zajednici jesu obilježja demokratije. Odgovarajući na pitanje novinara, a u okviru tematike na današnjem okruglom stolu u tehničkoj školi, gradonačelnik Esed Kadrić je rekao da temelj demokratije u Brčko distriktu čine višestranački demokratski izbori, jer omogućavaju građanima da preko ljudi koje su birali zapravo posredno sami vrše vlast. Kadrić je podsjetio da u Brčkom funkcionišu institucije i zakoni koji jesu temelj demokratije. Mi smo ovdje danas u tehničkoj školi da afirmišemo demokratske vrijednosti koje su nama posebno u Bosni i Hercegovini potrebne kao kiša. Tako da želim pozdraviti aktivnosti učenika tehničke škole i ovo su oni događaji na kojima treba da se okupljamo i poruke sa ovakvih događaja treba da budu vrijednost koja treba da hrani našu zajednicu, a ne neke negativne pojave. Direktor tehničke škole Deja Nikolić kaže da je danas u ovoj vaspitno-obrazovnoj ustanovi održan tradicionalni okrugli sto povodom Međunarodnog dana demokratije sa jednim jedinim ciljem da se u Brčko distriktu unaprijede demokratski procesi. Mogu reći da mi je drago da eto, tehnička škola je već prepoznata po tome da tradicionalno organizuje tu, jer unazad 10-15 godina se baš naši učenici bave demokratijom zajedno sa profesorom Nusretom Džinić i osvajali smo nagrade na raznim takmičenjima. Naprimjer, recimo u Ujedinjenim nacijama je naša fotografija bila izložena mjesec dana i tako dalje. Direktor kaže da osim teorijskog aspekta okrugli sto o demokratiji koji se tradicionalno održava u tehničkoj školi obilježava i praktična dimenzija iskustva koja na okruglom stolu iznose brčanske gradonačelnici. Učenici Bela Tursunović i Maksimilijan Perić objašnjavaju da je karakteristika okruglog stola o demokratiji u njihovoj školi u tome što se vodi konstruktivna i korisna debata sa gradonačelnicima Brčko distrikta. I na ovom okruglom stolu, istina u posve maloj mjeri, dotaknuto je ono suštinsko pitanje, formalno praktikovanje svih demokratskih standarda na jednoj i odsustvo stvarne demokratije na drugoj strani, kao i pokušaj traženja odgovora na pitanje gdje je ključni problem, odnosno zašto u svim zemljama Balkana, ali i mnogo šire, imamo negativne demokratske trendove. Izlaz iz navedenih problema, rečeno je, jeste i u sadržajima ovog okruglog stola koji su usmjereni na mijenjanje predstave ljudi o suštini demokratije, što jeste ključ svih ključeva ako se želi ukupan demokratski i društveni napredak. Rukovodstvo Subnora Brčko distrikta obilježilo je danas u Bukviku 78. godišnjicu formiranja 16. muslimanske udarne brigade. U prisustvu brojnih delegacija udruženja iz Federacije Bosne i Hercegovine i Vojvodine, koja njeguju tradiciju antifašizma i tekovine narodno-oslobodilačke borbe, na mjestu postrojenja ove slavne jedinice položeni su vijenci i cvijeće. Cvijeće u ime gradonačelnika Brčkog položio njegov izaslanik Mujo Hadžić. Zahvaljujući ovim ljudima, od kojih većina nije bila stasala za borbu u narodno-oslobodilačkom ratu, danas i nakon skoro 80 godina njeguju se sjećanja na slobodarske događaje na ovim prostorima iz Drugog svjetskog rata. Tako je danas u Bukviku, nedaleko od Brčkog, obilježeno 78 godina od formiranja 16. muslimanske narodno-oslobodilačke udarne brigade. O ovoj slavnoj jedinici, koja je na današnji dan svoje prvo postrojavanje imala upravo na ovom mjestu, govorio je predsjednik brčanskog subnora Janko Vuković. U samom početku brigada je bila nešto mala brigada sastavljena od dva bataljona koja je brojala 450 boraca iz severoistočne Bosne, Semberije, Posavine i Majevice. Prvi komandant 16. muslimanske udarne brigade bio je drug Selim Cerić.
Ovo je prva jedinica Narodno-oslobodilačke vojske koja je dobila nacionalni predznak. To je period kada je Narodno-oslobodilački pokret bio u punoj snazi dok su sile Osovine počele da slabe, naročito nakon kapitulacije Italije. Formiranje ove partizanske jedinice bilo je prekretnica da muslimansko stanovništvo, posebno mladi, otklone dilemu i pristupe Narodno-oslobodilačkom pokretu. 16. muslimanska udarna brigada imala je niz borbi koja je obavljala taj zadatak uspješno, s tim je i opravdala svoje formiranje i postojanje u Drugom svjetskom ratu. Poslije tromjesečnih borbi u istočnoj Bosni, 16. muslimanska uključena je u oslobađanje Sarajeva. Već 5. aprila, u vrijeme dok su druge partizanske jedinice vodile žestoke borbe na prilazima gradu, borci 16. muslimanske zakoračili su njegovim ulicama, spustivši se predveče preko vratnika i kovača na Barš čaršiju i u samo srce Sarajeva. To je simbolika jedna, značila je puno samom Sarajevu i narodu da shvati da narodno-oslobodilačka borba nije bila borba dva, tri naroda, nego naroda Jugoslavije. Viziju koju imala komunistička partija i formiranje 16. muslimanske je dala značajan doprinos za masovnije uključivanje muslimana u narodno-oslobodilački pokret. Već 7. aprila borci 16. muslimanske sa drugim jedinicama 27. divizije Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije kreću niz rijeku Bosnu, učestvujući u oslobađanju Žepča, Zavidovića, Maglaja i Doboja. Svoj ratni put borci 16. muslimanske brigade su okončali u teškoj bici, u posljednjem i najtvrđem ustaškom uporištu na Odžaku, kao prva jedinica koja je probila neprijateljske linije odbrane. Danas su sa članovima Brčanskog Subnora i mnogobrojni gosti iz Sremske Mitrovice, Sombora, Sarajeva, Tuzle, Gradačca i Srebrenika, čiji preci su se u raznim partizanskim jedinicama borili na ovim prostorima, ali i širom Bosne i Hercegovine. Na obilježavanje godišnjice formiranja ove brigade došla i delegacija gradskog odbora Subnora iz Sremske Mitrovice. Srem je dao za vrijeme rata 22.000 boraca koji su došli. Dolazili su iz Sremske Mitrovice, odnosno Fruške Gore sa Rohalj baza, tu je bila baza, što kaže, okupljanje i odatle su prelazili preko Save u Bosnu, gdje su naša četvrta vojvođanska i druga bila u Bosni u borbama protiv fašizma i ustaša. Delegacije su potom pred spomenik na mjestu prvog postrojavanja 16. muslimanske udarne brigade položile vijence i cvijeće, te minutom ćutanja odale počast pripadnicima ove slavne jedinice. U sklopu ove komemoracije danas je upriličeno još jedno prisjećanje i odavanje počasti liku i djelu prethodnog predsjednika Brčanskog Subnora Ilije Pajića na njegovom grobu nekoliko stotina metara dalje. Na brdu Panjik iznad Priboja u opštini Lopare danas je odata počast herojima odbrane Republike Srpske, komandantu garde Panteri Branku Panteliću, kapetanu Stevanu Laziću i za 12 pripadnika ove elitne ratne jedinice koji su poginuli 1992. godine. U Panjiku kod Priboja u opštini Lopare danas su se okupili bivši borci proslavljene jedinice Vojske Republike Srpske, garde Panteri, mještani Priboja i Lopara, predstavnici lokalne vlasti, da odaju poštu poginulim borcima garde. Njih 12 položilo je živote baš na ovom mjestu gdje su vodili jednu od brojnih bitaka za očuvanje Republike Srpske. U ime Vlade Republike Srpske govorio je ministar saobraćaja i veza Nedeljko Ćorić, koji je istakao značaj garde i drugih ratnih jedinica u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu za odbranu ognjišta Srba koji žive na prostoru Majevice. Ovdje smo danas dodamo počast borcima koji su dali svoje živote za odbranu Republike Srpske, za odbranu Priboja, za odbranu Majevice, za odbranu Semberije. Smatramo da su oni položili najveću žrtvu koju su mogli da daju i da zaslužuju posebnu čast i vječno pamćenje od strane našeg naroda. Učesnik bitke na Panjiku koji je ranjen u ovim borbama, Savo Cvjetinović, u to vrijeme načelnik stanice javne bezbjednosti u Loparama, kaže da je ova bitka bila presudna za odbranu Majevičkog prostora na početku rata. Moram da kažem da je ovo jedna ključna bitka gdje su snage Vojske Republike Srpske predvođene gardom Panteri povratile sve položaje, imali smo teške gubitke, ali smo povratili sve položaje i uspostavljena je linija koja nikad kasnije do kraja rata nije pomjerena.
težinu ove bitke ima i činjenica da smo mi prije ovoga bili na Smolući, naša jedinica je bila na Smolući i da smo samo jedan dan bili slobodni posle najteže bitke koju smo vodili na Smolući i da smo dignuti u toku noći da dođemo na Majevicu. Načelnik Lopara Rado Savić rekao je na skupu da je herojska odbrana Priboja odredila budući tok ratnih događanja na Majevičkom području i da je obaveza lokalne zajednice da njeguje sjećanje na ove važne događaje, podržava rad opštinske boračke organizacije i da se svakodnevno bori za što bolji život građana, uključujući i boračku populaciju. Potrudili smo se da na birou za zapošljavanje nema ni jedno dijete iz porodica kategorija poginulih boraca koje je završilo fakultet, svi su zaposleni. Kada je u pitanju opština Lopare, također stipendiramo studente i učenike iz boračkih kategorija, a učestvovali smo zajedno i sa Vladom Republike Srpske u izgradnji stambenih jedinica za boračke kategorije. Ispred spomen obilježja na mjestu pogibije pripadnika Garde Panteri, služen je parastus i položeno cvijeće. Restruktuisanje privrednih preduzeća Elektroprivrede Republike Srpske bila je tema razgovora resornog ministra Petra Đokića sa rukovodstvom kompanije Rudnici i termoelektrana Ugljevik. Rudnici i termoelektrana Ugljevik je ispunila dosadašnji plan proizvodnje od preko 1 000 000 megavat sati električne energije i preko 1 000 000 kubika uglja. Elektroprivreda Republike Srpske nalazi se u ozbiljnom procesu restruktuiranja, koji je počeo razdvajanjem djelatnosti. Ministar industrije, energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić kaže da je završena aktivnost u svih 5 zavisnih distributivnih preduzeća, što je prva faza u ovom procesu. Nastavak restruktuiranja očekuje se i u proizvodnim preduzećima, što je bio i povod dolaska ministra Đokića u ovaj gigant. On je naglasio da se moraju ubrzati pripreme kako bi se ovaj proces uspješno završio 2022. godine. Sve to je posljedica novog zakona o električnoj energiji koji je u Srpskoj usvojen prije 2 godine. Mi u narednom periodu želimo da povećamo i obim investicija u Republici Srpskoj u sektor energetike. Plan je da gradimo nove vjetroelektrane, nove solarne elektrane, nove hidroelektrane. Neke od njih su već započele sa realizacijom. Važan nosilac tih poslova i investicijne aktivnosti treba da bude Elektroprivreda Republike Srpske. Želimo da njoj damo najveću podršku za ostvarenje novih investicija, ali istovremeno da budemo otvoreno područje za investicije i za investitore koji su zasnovali svoje investicije na privatnom kapitalu. Đokić je istakao da je i Srpska izložena velikom pritisku energetske zajednice kada je u pitanju globalno zagrijavanje što najviše utiče na termoelektrane. To podrazumijeva smanjenje emisije štetnih gasova i krupnih čestica, ukidanje proizvodnje električne energije na ugalj i prelazak na fosilna goriva. Đokić smatra da će menadžment Ugljevičkog rudnika i termoelektrane uspjeti da se izbori sa ovom reformom. Mora voditi računa o svim troškovima, težiti da se oni što je moguće više smanje, svi nepotrebni troškovi, da se upravlja ozbiljnije, odgovornije svim rashodima, ali da istovremeno u okviru sistema elektroprivrede radimo na redefinisanju ekonomskih odnosa koji će biti neka vrsta zaštite i sigurnosti za ovaj sistem. Mi smo na prošloj sjednici vlade imali raspravu o stanju elektroprivrede Republike Srpske. Data je ocjena koja nas obavezuje da je stanje ipak teško, ali da je moguće provesti određene reforme. Generalni direktor rudnika i termoelektrane Čedomir Stojanović je istakao da je do ovog momenta ostvarena planirana proizvodnja električne energije, 1 075 000 megavat časova. On kaže da je uprava upoznala Đokića sa problemima s kojim se suočava ovo preduzeće, ali i planiranim investicijama. Izgradnje fabrike gipsa sa kineskom kompanijom BMB, gdje prema svim gdje imamo saglasnost vlade na potpisivanje ugovora i očekujemo negdje otprilike prema zadnjim sastancima koje smo imali oko 1. decembra da konačno potpišemo ugovor sa kineskom kompanijom i krenemo u realizaciju tog projekta. Sam projekat, kao što smo ranije rekli, je vrijednosti 55 miliona eura, zaposliće 90 ljudi i je jako bitan projekat za ovu regiju i za kompletnu Republiku Srpsku. Stojanović se nada da će uspješno završiti reformu preduzeća koje bi trebalo da rezultira pojeftinjenjem električne energije.
Ministar Đokić je istakao da će najkasnije za 20 dana biti održan sastanak Vlade Republike Srpske i proizvodnih preduzeća na kojem će biti govora o unapređenju energetskog sektora u Republici Srpskoj. Promocija knjige Nervus Vagus i druge priče autorke Milanke Blagojević iz Šamca održana je u galeriji Stari sat u Šamcu. Osim autorke, o knjizi je govorio Boris Maksimović, direktor Banjalučke izdavačke kuće Imprimatur, i Aleksandra Marilović, književnica iz Dervente. Knjiga Nervus Vagus i druge priče je sastavljena od tri ciklusa, Pretislonac, Nervus Vagus i Pisma. Sve priče, a naročito one u ciklusu Pretislonac, kako je u recenziji navela Tanja Stupar Trifunović, sugerišu nerazriješene emotivne napetosti, odnose, situacije koje kulminiraju u kuhinji i uz jelo. Za autorku je stvarnost i svakodnevnica fantazija i, kako kaže, nema potrebe da traži inspiraciju negdje drugo nego u pričama običnih ljudi. Prvi ciklus nosi naziv Pretislonac i tu su priče koje su inspirisane hranom na jedan simboličan način, kao što je, na primjer, priča Palenta koja govori o ženi koja je u srednjim godinama i na neki način se suočava sa neimaštinom i kuva za večeru Palentu i kroz to kuvanje ona u stvari retrospekcijom proživljava svoj život, šta je sve u životu propustila. Ima još nekoliko priča koje su naslovljene po hrani, a ima i priča koje su drugačijeg stila. Nervus vagus, ako loše funkcioniše, može da uzrokuje nemir, anksioznost, tumor i da kada slušamo muziku ili smo ganuti nečijom dobrotom, on se aktivira jer odgovoran je za mnoga osjećanja, nemire, nezadovoljstvo. Dio je iz Milankine priče Nervus vagus. Nervus vagus mi je bio interesantan kao jedan živac koji povezuje mozak sa stomakom, samim tim je povezan i sa pričama o hrani jer nekako mislim da često neka osjećanja u stvari proživljavamo kroz stomak i tako sam onda jednostavno obuhvatila sve te priče tim nazivom. Poslednji ciklus su priče u epistolarnoj formi i narator je muškarac. U toj formi napisala i nekoliko priča u knjizi Mandarinske patke, za koju je dobila nagradu Branko Čučak za najbolju debitansku knjigu u 2018. godini. Ova druga zbirka priča je logičan iskorak te prve i da je to njen klasični repertoar tema o kojima ona priča, koje su uglavnom fokusirane na iskustvo savremene žene, ali ima tu i vidi se tu i stilski i tematski neki iskorak. I napredak, vidi se da je radila na svom stilu, vidi se da dosta razmišljala o tome. Nije to samo kao druga, neka nova verzija prve knjige, već se vidi da je dosta napredovala u nekom autorskom stvaralačkom smislu. Milanka Blagojević rođena je u Banja Luci, diplomirala je na Filološkom fakultetu na odsjeku za srpski jezik i književnost. Priče je objavljivala u više zajedničkih zbirki mladih autora, književnim časopisima, porodičnim magazinima i internet portalima. Vlada Republike Srpske doniraće javnom zdravstvu Brčko distrikta 1000 doza ruske vakcine Sputnik V, izjavio je srni predsjednik Skupštine distrikta Siniša Milić. Danas u Brčko distriktu registrovana 63 nova slučaja zaraze virusom korona, saopšteno je iz Štaba za zaštitu i spasavanje Brčko distrikta. Rukovodstvo Subnora Brčko distrikta obilježilo 78. godišnjicu formiranja 16. muslimanske udarne brigade.
Poštovani gledaoci, pratili ste Objektiv. Hvala za pažnju i ostanite uz program Hit televizije. Dobro veče, poštovani gledaoci. Danas je u našoj zemlji prevladavalo uglavnom umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa temperaturom vazduha od 10 do 18, na jugu naših predjela oko 24 stepena. Ujutru je bilo pretežno vedro na krajnjem sjeverozapadu i jugu naših predjela, mjestimično oko rijeka i po kotlinama uz prolaznu sumaglicu ili nisku oblačnost. U centralnim predjelima pretežno oblačno, ponegdje uz koju kap kiše. Saopšteno je iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Tokom dana bilo je promjenjivo vrijeme uz dosta sunčanih intervala i malu dnevnu oblačnost. U južnim predjelima sunčano i toplije, ali nestabilno uz uslove za kišu ili lokalni pljusak posle podne. Duvao je slab do umjeren sjeverni vjetar. Na sjevernoj zemljinoj polulopti sutra počinje jesen. Jesen stiže u 21 čas i 20 minuta. Jesen će trajati 90 dana, sve do 21. decembra, kada nastupa zima. Da pogledamo vremensku sliku za sutrašnju srijedu. Sutra se očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme, a samo ponegdje u centralnim i sjeveroistočnim područjima može pasti malo kiše. Jutarnja temperatura vazduha bit će između 8 i 12, na jugu naših predjela oko 17 stepeni, dok će najviša dnevna iznositi između 13 i 16, na jugu od 22 do 24 stepena Celzijusova. Jutro će biti promjenjivo oblačno, ali svježe, na jugu pretežno vedro, dok će tokom dana preovladavati sunčano vrijeme uz malu do umjerenu dnevnu oblačnost. Duvaće uglavnom slab vjetar do umjerene jačine sjevernog smjera. Nastavak relativno povoljne biometeorološke situacije za većinu hronično oboljelih i osjetljivih osoba. Oprez se ipak preporučuje cerebrovaskularnim, srčanim i nervno-labilnim bolesnicima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje i smanjenja koncentracije, naročito u drugom dijelu dana. I dalje se preporučuje povećana pažnja u saobraćaju. Podaci su Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Toliko o vremenskim prilikama. Do narednog izvještaja o vremenu, veliki pozdrav!